na strašnome sudu. Jedan gladan čovek pruži svoju ruku, da mu hleba dadeš i ublažiš muku. Pruženu ti ruku ti si celivao i od svoga hleba gladnom darivao. Od mene ti hvala, raj si zaslužio, ja sam ono bio, ja sam ono bio. Jedan drugi žedan vode i milosti, sa stidom ti reče, žedan sam oprosti. A ti ga radosno i hitno napoji, svedočanstvo o tvom dobročinstvu na nebu sastoji. Od mene ti hvala, raj si zaslužio, ja sam ono bio,